Na 19. Međunarodnom folklornom festivalu, jednoj od najznačajnijih kulturnih manifestacija u Pirotu, učestvuju ansambli iz Grčke, Urugvaja, Poljske, Meksika, Turske, Bugarske i domaćin folklorni ansambal Doma kulture Pirot. Tradicionalno, svake večeri trajanja festivala od 19 sati organizuje se defile ulicama grada od Guševice do zgrade Doma kulture i Omladinskog stadiona. Svaki od ansambala predstavio se na Golemom mostu, a potom i ispred zgrade Doma kulture. Prvo festivalsko veče počelo je nastupom ansambla Doma kulture Pirot. Festival je otvorila predsjednica gradske skupštine Dragana Tončić. 19 godina živi ova manifestacija, što znači da ono što ima kontinuitet je i održivo. Verujem da ćemo od 7. do 10. imati prilike da, pored naših domaćih folkloraša, vidimo i folklorne ansamble iz Bugarske, Grčke, Turske, Poljske, Meksika i Urugvaja, koji će na najbolji mogući način predstaviti kulturu svog naroda, a mi uživati u njihovoj igri i pesmi sa ove pozornice. Proglašavam 19. Međunarodni festival folklora otvorenim. Hvala. Članovi ansambala iz Grčke i Turske oduševljeni su gradom, gostoprimstvom, ali i nastupima ostalih učesnika. Jedna jako lepa rečenica, ples povezuje ljude. U principu gledali su ceo koncert juče, oduševljeni su svakom grupom i jedva čekaju da se više upoznaju i povežu sa ostalim igračima iz drugih ansambala. Juče su nastupali sa igrama sa severnog dela Turske, dok će večeras i u narednim danima da nastupati sa igrama iz centralne i primorske oblasti Turske. Vezano za ostale učesnike, jako su oduševljeni, naprimjer imaju nove iskustva sa Meksikom i Urugvajem, zato što to su neke države s kojima nisu imali prilike da se susretu do sada. Koncerti su svake večeri tokom trajanja festivala na Omladinskom stadionu u 20 sati. Ulaz na koncerte je besplatan. Međunarodni folklorni festival traje do 10. avgusta, a organizuje ga Dom kulture Pirot u sklopu Pirotskog kulturnog leta.